Tokom priprema za veliku sportsku manifestaciju Međuopštinske omladinske sportske igre koja je održana u julu prošle godine, Prijepolje je dobilo velelepan sportski objekat. Gradski stadion u Hašimbegovića polju je kompletno rekonstruisan, a postavljena je i savremena atletska tartan staza. Atletska staza koristit će Prijepoljcima i brojnim gostima koji budu učesnici međunarodnog atletskog mitinga koji će biti održan u Prijepolju septembra ove godine. Iz lokalne samouprave izdvojena su sredstva za kompletiranje atletskog terena i izgradnju segmenata za dodatne atletske discipline. Kolege iz Atletskog saveza i Sportskog saveza Srbije su obećali i ono što su obećali i to su i uradili. Prijepolje se našlo na, da kažem, kalendaru za 2014. godinu za međunarodni miting u atletici koji će se održati negde na jesen u septembru mesecu. Međutim, da bi sve to se odradilo kako treba, ostao je još jedan deo koji smo mi opet sa strane lokalne samouprave obećali da ćemo uraditi. To je baš upravo ovaj ovdje segment gde stojimo, gde je predodređen za još nekakva dodatna atletska takmičenja, mislim, to je bacanje kugle, skokovi, uvis, udalj i tako dalje. To je jedna vrijednost 4,5 miliona dinara koju smo mi planirali našim budžetom. Po rečima predsjednika opštine Prijepolje Emira Hašimbegovića, početak i završetak radova na gradskom stadionu planiran je tokom prolećnih meseci. Jedan od najsavremenijih stadiona u zemlji, Prijepolju će doneti razvoj kako sporta, tako i turizma, dodaje Hašimbegović.